Nalazimo se u kampusu borilačke vještine. Sa nama je gospodin Dejan Radević, trener kluba RIS za borilačke vještine iz Berana. On će nam reći nešto više o kampu i o radu njegovog kluba. Pa, prvo mi dobrodošli, da vas pozdravim kao najgledaniju televiziju. Što se tiče samog kampa, napravljen je zadnjih mjesec dana da bi odradili takmičenja koja su još bila pred nama. Znači, prvenstvo Balkana koje je održano u Subotici, gdje smo osvojili veliki broj titula. Potom šampionat koji je održan u Podgorici prije dvije nedelje, otvoreno prvenstvo Podgorice. Što se tiče kluba, klub djeluje dugo vremena. Na temeljima je nekadašnjih klubova judoa, karatea i tako je i koncepciran. Sama organizacija je potekla od mene, ali tu pomažu u velikom dijelu i ljudi iz Podgorice, iz Berana. Nabrojao bih da, recimo, veliku podršku imamo od gospodina Zorana Milovića iz Podgorice, inače nekadašnjeg svjetskog šampiona u džiu-džici, velikog šampiona u judovu i studenta Kodokana, svršenog studenta Kodokana Fakulteta za borilačke sportove u Japanu. Stvarno osvajamo svake godine od 180 do 230 medalja, ne računajući znači pehare koji ustoje duta. U svim kategorijama, od poletaraca, ciciban, mlađih i starijih pionira, nada, kadeta, mlađih, starijih, juniora, seniora. Za takmičenje prvenstva Crne Gore u self-defense-u. A kako teku pripreme? Pa pripreme teku zavisno od uslova. Međutim, imamo jedan stalni nivo koji održavamo. To je, ako bi računali do 100%, da 70% uvijek bude ekipa spremna i da kao takva započinje svake pripreme. Ovdje self-defense znači objedinjava više vještina od kung fu, karatea, taekwondoa i radit će se prvo kate iz karate, potom kate iz taekwondoa i forme iz kung fu, a zatim sam odbrana. Ovdje je znači taj broj takmičara koji će to da radi. Oni koji su to, već je bilo jedno takmičenje u početkom godine u Podgorici za seniore, ovdje su samo mlađe kategorije. I nadam se da ćemo to odraditi na najbolji mogući način. Tu su napravljeni rekviziti koji će pomoći da se, koji su u stvari pomogli da se takmičari fizički pripreme, a tehnički tu smo ja i još par trenera koji rade na tom tehničkim pripremama takmičara.
se tiče borilačkih vještina, koliko je interesovanje, da li je interesovanje veće cura ili dječaka? Pa zavisno od borilačke vještine. Recimo ovdje imamo oko 12 cura koje striktno rade borbu već zadnjih 5 godina. Znači cure koje imaju evropski svjetske osvojene šampionate. Jedna strašna stvar je u Beranama što recimo sve te cure uče ovdje u Beranama i nemaju nikakvo sluha od profesora i škola gdje uče. Znači da je to strašno teško. Prvo vi znate žensko dijete kad se kaže to je u Crnoj Gori, ne vam dalje priče o tom, ali mi nastojimo da što više cura dovedemo ovdje da rade. Veći broj cura je u samoodbrani, znači u self-defense, dok je manji u karateu i kung fu borbama. I jedan dio u katama, mada u katama imamo jedan stadion stagniranja, zato što trebamo da usoglasimo neka pravila oko tog, gdje imamo veće gubitke, ali u ovom drugom dijelu imamo velike proboje. Što se tiče djevojaka, mislim da najveći broj cura odlazi onog trenutka iz Berana, kad već dođe četvrti srednje i one tada već i napustuju, jer maturski ispit, matura, upis za fakultet, negdje od marta, recimo, tog četvrtog razreda, oni završavaju sve praktično sa sportom. Rijetko je koja nastavila da usaglašava, znači, fakultet i sport. Ja nemam kćerku, a lično bi ju opredijelio za borilačke sportove. Imam sinove, kojih je jedan dosta zainteresovan, a jedan više voli neke druge stvari. Ali ovdje cure koje vidite su veoma uspješne, znači u svojim kategorijama. Svjedoci smo svakodnevnog nasilja prema ženama u društvu. Da li postoji šansa da se u vašem kampu otvori škola za žensku samoodbranu? Pa šansa postoji, pošto klub ne naplaćuje članarinu. Svako je dobro došao. Mi smo nekoliko godina već odrađivali sa određenim humanitarnim organizacijama iz inostranstva. Te kampove po školama, imali smo veliki broj zainteresovanih. Jedino ta zainteresovanost spada sa nekakvom godišnjem dobu. Čim dođe ljeto i kada su hladniji dani, sale gdje se trenira prosto su veoma neugodne i nemoguće je sve te djevojke dovesti u salu. Međutim, dok smo radili, velika je zainteresovanost i vidite, tu ne treba puno da se uči. Što se tiče lično te samoodbrane, treba samo se stekne neko samopouzdanje koje će praktično samopouzdanje i vaše držanje će biti samodobno. Znači sa par nučnih elemenata. Ne treba tu puno. To je moje mišljenje, znači osobe koje 26 godina u borilačkim sportovima, koji sam toliko doprinio i razvoju afirmaciji grada i države, smatram da ne trebamo. Znači, sad trčat recimo 5 km, znači to su smiješne stvari za žensko samoodbranu. Znači to sve treba raditi elegantno, sa dosta preciznosti, a žene su mnogo bolje radnice od muškaraca, vjerujte. Znači to je iskustvo, lično moje, znači da mnogo bolje savladavaju materiju i najtežu nego što rade muškarci. Čak svaku curu koju obučim za pola koraka je blizu da dođe do onog što sam ja stvarao 26 godina. Znači, kad vam kažem, ovo ipak je to nešto. I ja ih pozivam, znači, kogod hoće, znaju me, ovo je blizu, praktično grad, mogu uvijek da dođu, da radim, kogod hoće. Znači, bez ustručanja, bez ičega, možemo se dogovoriti šta ko vam odgovara, šta ko vam treba. Ada je nasilje veliko na ulici, pogotovo prema djevojkama, ovo jeste.
Kakav je to osjećaj kad oboriš muškarca, znači kad ga pobjediš? Pa dobro, to su sve moji drugovi iz kluba, osjećaj je lijep, kao prijateljski je više i tako. A uopšte kao imaš osjećaj na to kad ti kao ženski pol pobjediš jači pol? Pa dobro, osjećaj je već bolji, super je i tako. Više je prijateljski i onda nema nekog jakog osjećaja. Da li si imala prilike da se inače na ulici negdje sretneš sa nekim pa da te napadne, na primjer, pa da se braniš? Pa dobro, ne nisam. Ali bi umjela svakako da upotrebiš svoj talent. Naravno. Marija, da li si učestvovala na nekim takmičenjima? Da, učestvovala sam na mnogim takmičenjima. To mi je zadovoljstvo. Osvojila sam mnogo medalja. Tako, bila sam na svjetskim takmičenjima, evropskim turnirima. Vidimo medalju oko vrata. To je medalja koju si osvojila gdje? U Kraljevu 2006. Prvo mjesto. Bilo je teško. Znači, konkurencija je bila jaka. Jes. Danilo, koliko imaš godina? 10. Reci mi, koliko se dugo baviš već borilačkim vještinama? 5 godina. Voliš da treniraš borilačke vještine? Volim. Ideš na neka takmičenja? Idem. Na koje si takmičenje učestvovao do sad? Išla sam u mnogim takmičenjima. U Suboticu, Podgoricu, Kraljevo, u Novi Sad, Čačak. Mali Danilo svaki dan dolazi iz Bilog Polja na treninge. Danilo, je li naporno da svaki dan putuješ iz Bilog Polja do Berana? Nije naporno da dolazi iz Bilog Polja na trening. Zašto? Otkud tolika ljubav prema borilačkim vještinama? Zato što volim da treniram. Radomire, odakle tolika ljubav prema borilačkim vještinama? Pa toliko, probao sam više sportova i ostao sam u karateu i treniram isto zajedno jiu-jitsu s karateom, tako mi je ostala ljubav na sportu. Išao sam mnogim takmičenjima, osvajao sam medalje, tako mi je ostalo. Svaki dan dolazim na trening iz Udrivice, nije mi naporno, jer volim mnogo ovaj sport. Where it's
odradili ste još jedan trening. Naš današnji dan proveli smo sa klubom borilačkih vještina RIS iz Berana. Nadam se da ste uživali sa nama. Ćao!